Ni loši vremenski uslovi i kiša koja je padala neposredno do samog početka zakazanog predstavljanja šampionskih timova medicinara i Mačve na gradskom trgu nisu pokvarili predviđeni program, a oni najverniji došli su da još jednom aplaudiraju šampionima. Najpre su se pojavile rukometašice sa svojim stručnim štabom i upravom kluba, a svaka igračica pozdravljena je onako kako to dolikuje šampionu države. One najmlađe kažu da je ovo za njih veliko iskustvo, ali i motiviše za dalji rad. Mnogo je lakše kad se igra zato što na terenu može da se isprazni, a kada se ide na klupi jednostavno samo se čeka kada će doći taj posljednji minut da vidimo koji je rezultat i da li je pobjeda kod nas. Mi još mlađe nismo ni svjesne da smo mi ovo osvojile, ne znamo koliko nam to znači, ali starije nas i podržavaju, uvijek su tu da nas bodre, kao i predsjednik kluba i uprava kluba. Mnogo nas podržavaju i htjela bih samo da kažem da kod nas to još uvijek se slavi. Novi superligaši, fudbaleri Mačve sa svojim stručnim štabom i upravom još jednom su izmamili burne aplauze. Predstavljajući svakog igrača ponaosob, još jednom su podsjetili na nova imena šabačkog fudbala koja će ostati upisana u istoriju ovog sporta. Želje je da se nove stranice nastave pisati već u Superligi. Naravno da je istorijski uspjeh, posle 65 godina nismo ni svjesni, vjerovatno ni sada, šta smo uradili, ali kroz koji dan, vjerovatno kad se ovo sve završi, bit ćemo i mi vrlo svjesni tog uspjeha. Superliga startuje sredinom jula, znači pripreme će morati da počnu sredinom juna, tako da imat ćemo sigurno dve nedelje pauze, ne više, a cilj Mačve je da bude stabilan superligaš. Sad naravno, kako smo započeli, zašto ne bi završili taj posao. Pokazali smo da je zasluženo to prvo mesto, nadam se da ćemo ga odbraniti, pošto smo cijele sezone bili prvi, i sigurno da Mačva zaslužuje to mesto i grad i publika koja je pokazala da zaista Mačva zaslužuje Superligu i sigurno da nećemo biti samo u prolazu kroz Superligu, sigurno da možemo ostaviti i ozbiljni malo utisak i da pokažemo kvalitet i u Superligi, pošto ova ekipa sigurno ima potencijala. Znaju Šapčani da se raduju ovim uspjesima svojih sportista i klubova, pa su tako imali samo reči hvale za svoje šampione. Mnogo se lepo šta dogodilo, pogotovo u sferi rukometa. Medicinar je napravio najveći rezultat u istoriji ženskog ekipnog sporta u Šapcu i Mačvanskom okrugu. Veoma lep uspjeh i treba u tom ritmu da nastavi. Šabac je ovo zaslužio i nadam se da ovo neće biti kraj, da ćemo naredne godine u Superligi, ako ne ostvariti nešto više, ostati u tom rangu, te stvarno Šabac i kao grad i Mačva kao klub zaslužuju. Došao sam da podržim ovo veče ove fudbalere i rukometašice koji su stvarno ostvarile izvanredan uspjeh. Nadam se da će ostvariti još mnogo, mnogo rezultata koji će se ovaj grad ponositi. Za koga večeras navijamo? Za Mačvu. A da li ti treniraš fudbal? Da. U kom klubu? Mačva. I zašto se voli Mačva? Jer zato što je šampion? Da. Da nam kažeš koga ti večeras pozdravljaš? Mačvu. Mačvu, jesi ti to u dresu Mačve? Da. Da pokažemo. I zašto baš Mačva? Zato što treniram u Mačvi i Mačva je ušla u Superligu. Pevalo se uz reči pesme "Lepo je danas živjeti u Šapcu", koja se često čula iz prvih redova publike gde su bili navijači Mačve. Slavit će se još malo, jer kako rekoše, lepo je uživati u tim trenucima, znajući da period koji dolazi obvezuje na veliki rad i nove rezultate.